Budžet grada ne ostvaruje se u skladu sa onim što je planirano od početka godine i manji je za 4,3 miliona konvertibilnih maraka za prvih 6 mjeseci. Pad prihoda najveći je od naplate PDV-a i to za oko 1 milion maraka u odnosu na plan, izjavio je gradonačelnik Bijeljine Mićo Minčić. Svaki mjesec je više od 100.000 maraka, čak i u odnosu na ostvarenje prošle godine oko 100.000 je PDV manje nego na prethodne godine. To je vjerojatno razlog neke drugačije raspodjele. Ono što je dobro u svemu tome i pored toga što imamo tako veliki minus u budžetu, funkcionišemo normalno i našli smo načina kako da stabilizujemo budžet. Znate da smo digli kredit od 2 miliona, da izmirimo stare obaveze i nemamo ni jednu obavezu iz 2016. godine. Ono što treba istaći, dobili smo više od 2 miliona konvertibilnih maraka od prodaje zemljišta u industrijskoj zoni, kojim smo uspjeli da zajedno sa 2 miliona kreditnih zaduženja nadoknadimo minus od oko 4 miliona konvertibilnih maraka, istakao je Mićić. Imamo mnogo zahtjeva za izgradnju novih stambenih zgrada, što će također doprinijeti nadomještavanju i budućih minusa zbog smanjenja naplate PDV-a i drugih neporeskih i poreskih prihoda. Početak izgradnje Drinskog nasipa je izvjestan, dodao je Mićić. Mi očekujemo još samo dozvolu od Svjetske banke i tima za implementaciju i početka implementacije projekta izgradnje Drinskog nasipa, da krenemo u eksploataciju zemljišta. Pored ovih 500.000 što je dao Fond solidarnosti za eksploataciju zemljišta, mi imamo sva naša sredstva od posebnih doprinosa za vode, to je skupštinska odluka. Mićić je izjavio i da se očekuje tender kako bi se realizovao i projekat regulacije kanala Modrana, Glogovca, obodnog Majevičkog kanala, kao i regulacije kanala u gradu. Također sredinom jula ove godine počeće završni dio projekta izgradnje sistema za prikupljanje i prečišćavanje otpadnih voda. Realizacijom ove faze u vrijednosti od oko 8 miliona evra na sistem će biti priključena domaćinstva između ulica Srpske vojske i 27. marta kao i u ulici Dimitrija Tucovića. Najavljena je i izgradnja kružnog toka u centru grada kod kafea Bled u toku ove godine, a iduće godine i kod nekadašnje željezničke stanice, kao i završetak nove osnovne škole na Ledincima. Nedostaje oko 800.000 konvertibilnih maraka za završetak ove škole i vrtića, tako da ukoliko Vlada Republike Srpske da dio potrebnih sredstava do sredine septembra, mogli bismo je završiti, istakao je Mićić i dodao da je odobreno 2 miliona maraka od strane Fonda solidarnosti Republike Srpske za odštetu privrednim subjektima oštećenim u periodu poplava.